Proteklog dana je u Srbiji testirano još 1913 građana i registrovano još 250 novih slučaja koronavirusa. Preminulo je još 6 pacijenata, čime je ukupni broj smrtnih ishoda prouzrokovanih virusom COVID-19 porastao na 80. Do nedelje u 15 časova ukupno je registrovano 3630 građana pozitivnih na koronavirus. Kontrolišemo širenje infekcije, na dobrom smo putu, rekla je zamenica direktora instituta Batut Darija Kisić-Tepavčević i dodala da sada treba maksimalno da izguramo do kraja kontrolu infekcije. Ona je istakla da gotovo u svim gradovima ima virusa i da se više ne može koristiti termin žarište. U Srbiji je do sada više od 400 izlečenih pacijenata, rekao je dr. Goran Stevanović, pojasnivši da su to oni pacijenti kod kojih je potpuno razrešena klinička slika i koji su imali dva uzastopna negativna testa na koronavirus. Zdravstveni radnici zaposleni u zdravstvenim ustanovama, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, koji su zaraženi koronavirusom tokom vršenja radne obaveze i imaju lakše simptome, bit će lečeni u specijalnoj bolnici Junaković u Apatinu, Selters Banji, Banji Koviljači, Niškoj banji i specijalnoj bolnici Merkur u Vrnjačkoj banji. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar kazao je da je u protekle dve nedelje zaposleno više od 2.500 lekara i medicinskih sestara koji su prethodno bili na specijalizaciji ili koji su imali ugovore na određeno vreme. U Podgorici je preminuo muškarac star 74 godine od posledica koronavirusa i on je treća žrtva u toj zemlji, saopštio je klinički centar u Podgorici. Kako se navodi, pacijent je patio i od drugih zdravstvenih problema. Do nedelje je u Crnoj Gori od virusa COVID-19 obolelo 267 osoba. Broj zaraženih od koronavirusa u svetu bliži se cifri od 2 miliona. Jutros je registrovano više od 1.850.000. Najviše zaraženih je u Sjedinjenim Državama preko 560.000, a od subote i najveći broj preminulih. U Kini je jutros prijavljeno 108 novih slučajeva zaraze, od kojih je 98 registrovano kod onih koji su doputovali iz inostranstva. Preminule su dve osobe i to obe u pokrajini Hubeju, u kojoj se nalazi grad Wuhan, u kome je i počela zdravstvena kriza. U Italiji je u posljednja 24 sata od koronavirusa preminula 431 osoba, što je najniži broj mrtvih u jednom danu od 19. marta. Pada i broj smeštenih u bolnice sa teškim i lakšim simptomima, posljednji su zvanični podaci. Stabilna je statistika i za izlečene kao i za novozaražene. U Španiji je registrovano 619 novo preminulih u posljednja 24 sata, čime se ukupan broj preminulih od COVID-19 povećao na 16.972, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Premijer Pedro Sanchez upozorio je da je ta zemlja daleko od pobede u borbi protiv epidemije, pošto se broj novih smrtnih slučajeva ponovo povećao, nakon što je tri dana za redom bio u padu. Prvi put od izbijanja epidemije koronavirusa krajem februara u Nemačkoj je zabeleženo više izlečenih nego obolelih. Prema podacima Instituta za zarazne bolesti Robert Koch, u nedelju ujutru broj pozitivnih na testiranju dostigao je 120.479, od tog broja 60.200 vode se kao izlečeni. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan odbacio je ostavku ministra unutrašnjih poslova Sulejmana Sojlua, koji je objavio da je podnosi zbog problema nastalih nakon odluke o uvođenju dvodnevnog policijskog časa u većim turskim gradovima. Turska je u petak uveče proglasila dvodnevni policijski čas, odnosno zabranu kretanja tokom vikenda, kao meru u borbi protiv širenja koronavirusa. Međutim, mnogi ljudi su u kratkom periodu pre početka policijskog časa požurili na ulice i u prodavnice da kupe hranu i piće. Velike gužve i incidenti zabeleženi su kako u Istanbulu, koji ima 16 miliona stanovnika, tako i desetinama drugih gradova širom Turske. Severna Koreja nastavlja sa testiranjima na koronavirus, iako do sada u toj zemlji nije prijavljen ni jedan slučaj. Predstavnici Svetske zdravstvene organizacije objavili su tokom nedelje da je objavljeno više od 700 testova, a da je više od 500 ljudi u karantinu. Centralna novinska agencija objavila je da virus pravi prepreke u radu domaće ekonomije, ali su u državnom vrhu spremni za borbu sa potencijalnom pandemijom. Nakon sastanaka Centralnog komiteta vladajuće radničke partije, usvojena je rezolucija da se preduzmu značajnije i oštrije mere u želji da se suzbije mogućnost širenja virusa. Severna Koreja je jedna od retkih država na svetu u kojima se još uvek nije pojavio virus, dok je u susednoj Južnoj Koreji do jutros prijavljeno 10.537 slučajeva zaraze, a preminulo 217 osoba. Desetoro stranaca koji su prekršili zabranu kretanja u jednom indijskom gradu dobili su neobičnu kaznu. Zbog prestupa u gradu Rišikešu kažnjeni su kao Bart Simpson u jednoj od najpoznatijih TV serija svih vremena.
Morali su da napišu rečenicu, nisam poštovao pravila karantina i zato mi je mnogo žao, čak 500 puta, saopštio je načelnik lokalne policije Vinod Sharma. U Indiji je uveden potpuni karantin za skoro 1,4 milijarda stanovnika koji mogu da izađu samo u slučaju nužde ili u nabavku osnovnih namirnica. Premijer Indije Narendra Modi planira da produži potpuni karantin na još 2 nedelje, iako je on trebalo da bude okončan u utorak. Francuski nosač aviona Charles de Gaulle vratio se u svoju bazu u južnoj luci Toulon, jer oko 50 članova posade ima simptome koronavirusa. Francusko ministarstvo odbrane je saopštilo da će celokupna posada od oko 1700 mornara biti testirana i stavljena u izolaciju 14 dana u različitim vojnim kasarnama u regionu. Prethodne nedelje je epidemija koronavirusa izbila na američkom nosaču aviona Theodore Roosevelt, koji je sada u luci na Guamu. Tada je vršilac dužnosti sekretara američke mornarice podneo ostavku dok je kapetan smenjen. Kako prenosi italijanski medija Set, nakon završetka pandemije koronavirusa i kada se steknu uslovi za održavanje sportskih događaja, navijačima u Italiji neće biti dozvoljeno da ulaze na stadion ili dvorane, bar do januara 2021. Jedan od događaja za koji se smatra da najviše proširio koronavirus jeste meč Lige šampiona između Atalante i Valencije. Utakmici odigrane u Milanu prisustovalo je 40.000 navijača. Slavni italijanski tenor Andrea Bocelli nastupio je na Uskrsu u praznoj Milanskoj katedrali, a na njegovom YouTube kanalu koncert je u svakom trenutku pratilo oko 2,5 miliona ljudi. Polusatni koncert je završen hrišćanskom pesmom Amazing Grace, napisanom 1779. koji je italijanski tenor otpevao ispred katedrale. U poruci koja je ispisana na kraju koncerta, Bocelli je poručio da samo jedinstveni možemo da pobedimo pandemiju koja je snašla svet, kao i da je period posle pandemije šansa za novu renesansu.